Nacionalna služba za zapošljavanje je 28. februara raspisala 13 javnih poziva za programe i mere aktivne politike zapošljavanja. Tim povodom u Užicu je danas održan sastanak sa poslodavcima i nezaposlenim licima u cilju upoznavanja sa mogućnostima zaposlenja i radnog angažovanja nezaposlenih lica uz mogućnost subvencije od strane nacionalne službe. Ono što moram da istaknem da su ove godine iznosi po svim programima i merama znatno veći, tako da očekujemo i veće interesovanje i veći obuhvat lica i ove godine. Da kažem da smo prošle godine našim programima i merama obuhvatili 730 lica, što je nekih 9% lica koje su se nalazila na našoj evidenciji, i osnovni zadatak i prosto naš cilj je da podstaknemo zapošljavanje prvenstveno u privatnom sektoru, da pomognemo privatnim poslodavcima kroz finansijski podsticaj da zaposle nova lica i da dođu do potrebnog kadra. Subvencija za samozapošljavanje ove godine je 250.000 dinara po korisniku. Za nova radna mesta je 200.000. Za program stručne prakse predviđeni su iznosi od 20 do 25.000 u zavisnosti od stepena stručne spreme. Za program sticanje praktičnih znanja ove godine je 31.000 uz pripadajuće poreze i doprinose, a za program javnih radova 22.000 dinara. Kao i prethodnih godina, i ove budžetom grada predviđen iznos za sprovođenje mera aktivne politike zapošljavanja koje će se sprovesti u saradnji sa nacionalnom službom. To u iznosu od 9 miliona i 2 miliona sopstvenih sredstava kao mere tehničke podrške za one mere koje će biti najviše tražene i te ćemo moći da dopunski delujemo. 9 miliona smo udružili sa nacionalnom službom za podsticaj 4 mere aktivne politike zapošljavanja, što je iskustvo pokazalo iz prethodnih godina i prema tržištu rada. To su najzastupljenije te mere koje ćemo mi finansirati iz budžeta. Što se tiče ove drugih 2 miliona koje smo ostavili kao mere tehničke podrške, od ta 2 miliona smo izdvojili 200.000 da podržimo jedan projekat za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju ljudi za potrebe ugostiteljstva u turističke svrhe. Po završetku javnog poziva koji je raspisan od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, grad će raspisati javni poziv. A po rečima Drndarevića, ukoliko za neku meru ne bude velikog interesovanja, sredstva će biti prebačena na meru gde je interesovanje veće.